Gorivo će uskoro pojeftiniti, ali ćemo zato skuplje plaćati cigarete, kafu i gazirana pića. To je posljedica vladinog smanjenja, odnosno povećanja akciza koje bi budžet trebalo da obogate za oko 15 miliona eura. Na globalnom planu Crna Gora je napredovala 10 mjesta na listi zemalja u izvještaju o lakoći poslovanja Svjetske banke, saopšteno je nakon sjednice vlade. Jutarnja kafa i cigarete je zadovoljstvo koje će uskoro koštati barem 20% više. Vlada je odlučila da uvede akcize na kafu i gazirana pića sa šećerom, poveća postojeće na cigarete i smanji na dizel gorivo. Akcize na dizel gorivo bit će manje za 2 centa po litru. Akciza na cigarete bit će veća od 13 do 15 centi, na kafu 20% od vrijednosti kafe i negazirana pića 10 centi po litru. Razlog ovakvog vladinog poteza je da se prilagodimo evropskoj akciznoj politici, da se zaštite građani od nezdrave hrane i pića, ali i da se pripuni budžet. Direktan budžetski efekt će biti između 12 i 15 miliona eura na godišnjem nivou. Kafa, gazirana pića i cigarete nisu jedini proizvodi od kojih bi nas vlada, kako poručuju, mogla štititi. Razmatrano je uvođenje akciza na masnu hranu, ali se barem ove godine od toga odustalo. Rijetke dobre vijesti iz globalnih finansijskih institucija stižu iz Svjetske banke, koja u izvještaju o lakoći poslovanja Crnu Goru rangirala na 56. mjesto, što je napredak za 10 mjesta u odnosu na prošlu godinu. Od zemalja u regionu bolje od Crne Gore su Makedonija i Slovenija, a iza Crne Gore po rangu su Hrvatska, Albanija, Srbija, Bosna i Hercegovina i Kosovo. Cilj je, kaže Katnić, ući u prvih 30 zemalja. O kombinatu aluminijuma i 3 varijante koje juče pominjao ruski ministar Sergej Šojgu na vladi nije bilo riječi.